I ovo je za ljude, ali to ne bismo nikome preporučili. Iskoristit ćemo priliku da vidimo pritvor u kojem je sloboda tako blizu, a tako daleko. Umjesto toplog doma, visokih funkcija, bogatstva ili pak ulice i siromaštva, ovdje vas čekaju katanci, rešetke i ovakve sobe. Ujutru u 6 sati imamo ustajanje, imamo znači očišćenje, odnosno spremanje sobe, zatim imamo doručak, imamo slobodne aktivnosti koje se odnose na boravak na otvorenom prostoru. Ni na otvorenom, okruženi visokim zidovima, pritvorenici nijesu sami. A i vrijeme provedeno pod parčetom neba kraće je nego što bi trebalo. Zato što je veći broj lica, zato što je potrebno izvršiti njihovo odvajanje, odnosno odvojiti njihove aktivnosti od drugih lica od kojih eventualno može im biti ugrožena bezbjednost. Njihova jedina veza sa spoljnim svijetom su televizori i posjete advokata i članova porodice. Jedan od pritvorenika duhovito nas je upitao šta su to mobilni telefoni koje ni naša ekipa nije mogla da unese. No, to ne znači da ovdje nema ili nije bilo takvih uređaja, ali i opasnijih sredstava. Od opšteg pretresa do dana današnjeg mi smo oduzeli nešto oko 90 mobilnih telefona, također oduzeti veći broj bodeža, određeni broj nedozvoljenih tableta. Pronađeno sredstvo komunikacije definitivno kod bilo kojeg lica lišene slobode nije nešto što je njima apsolutno milo i dešava se s vremena na vrijeme da upravo to dovodi do podizanja tenzija. S druge strane, pritvorenici se najviše žale na materijalne uslove i dok iz uvijek se ističu da čine sve što mogu da ih unaprijede, trenutnim stanjem nijesu zadovoljni ni oni čiji zadatak da štite ljudska prava. Zaštitnik je dao preporuke. Nažalost, nijesmo zadovoljni dinamikom ispunjavanja tih preporuka i obrazloženje koje smo dobili sa druge strane su nedovoljna sredstva. Podsjetit ću vas da je i stav Evropskog suda za ljudska prava da nedostatak sredstava nije i ne može biti izvinjavajuća okolnost za državu. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija zaista radi ono što može u ovim postojećim uslovima. Cijenim da je u većem dijelu zatvora da imamo, tako da kažem, dobre uslove, a i kao što znate, Uprava za izvršenje krivičnih sankcija trenutno u istražnom zatvoru renovira prostoriju po prostoriju gdje su smještene lica. No, zdravlje je i ovdje najvažnije. Jedan dio pritužbi se odnosi na nedostatak, odnosno neblagovremenu zdravstvenu zaštitu. Drugim riječima, nemaju pristup specijalističkim pregledima onako kako oni bi mislili da treba i nemaju pristup ljekaru psihijatru. Kad su u pitanju uputi, odnosno zdravstvena zaštita na sekundarnom ili tercijalnom nivou koja se pruža u kliničkom centru, u tim slučajima nije sve do Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, nije Uprava za izvršenje krivičnih sankcija odgovorna ako se neka operacija ili neki pregled otkaže ili da se red prioriteta koji određuju znači ljekari u kliničkom centru. Sve i da su ovdje najbolji uslovi na svijetu, sigurno je. Sloboda ipak nema cijenu.